Edževit Pajaziti iz sela Ljubavište je jedan od povratnika u opštini Dragaš. Ima četvoro djece, samo jednu mu pohađa osnovnu školu. Živi u sobičku 2x2 metra. Tu su mu samo dva kreveta, zimi jedna furuna i ništa više. I da ima šta, ne može gdje da stavi jer nema prostora. I sad, kad je ovako sunce, lepo je, možeš svuda da izađeš. Ali kad je kiša, ja nemam, ovdje me ne prokišnava, može da pogledate. Evo, vidiš, sve je napuklo. Znači ja moram da se priklonim, da donesem korito i bilo šta ovdje da pričam, dok curi to, zvao sam, dolazili iz opštine. Sad smo trenutno bili u Kosovo polju u vladi za povratak. Predali smo tamo, sedimo u neizvjesnost, šta je tu je sad. Nezaposlen je i on i njegova supruga. Kaže da se obraćao nadležnima na opštinskom i centralnom nivou u namjeri da ga obiđu i vide njegove probleme, ali ništa od toga. Obraćao se i nadležnima iz međunarodnih organizacija, računajući humanitarnim. Ni oni za njega i njegovu familiju za sada nemaju sluha. Znači, borim se, sezona kad dođe, šta je, tu je trčim, ako me neko uzme, uzme, ako ne, nemam kut. Njegova supruga je Mira, žali se na loše životne uslove, ističući i da bukvalno nema ništa i da joj to jako teško pada kao čovjeku i majci. Nikako se ne znalazim, nemam nikakve uslovi. Šta to znači, nemate nikakve uslovi? Nikakve uslovi, ni za kuvanje, ni za ništa. Eto, ni za kuvanje, ni za hlijep da ispečem. Gdje pečete ovdje, gdje imate ovdje? Nigde. Nigde. Sad nemamo nigde. Kupujemo sad. Povremeno, znaš, kad dole kod majke, znaš, kad pusti onako. Nikakve uslove, nikakve nemamo uslove. U opštini su svjesni situacije familije Pajaziti. Posjetili su ih kako bi, kako kažu, snimili situaciju, ali... Opština u ovoj situaciji nije da prestigne baš, mislim da izađe u susret ovom čovjeku, mada mi dobro znamo da naša opština ne sačinjava vrlo neki budžet koji bi zaista mogao da se odvoji za takve slučajeve. Konkretno zaista ne znam šta da vam kažem na tom polju, ali znam da je problem zaista veliki kod njega. Kao u cijelom svijetu, djeca i ovdje ne znaju šta znači nema. Htjele bi da imaju makar najelementarnije životne uslove. Ja volim da imam svoju sobu, da pišem domaći zadatak. Ovu sobu mi brkaju braća. Diraju mi braća svjesku. Izvještaji se podržavaju od misije OSCE-a na Kosovu.